U spomen kompleksu Slana Banja u Tuzli otkriven je spomenik tuzlanskim jedinicama koje su učestvovale u odbrani Bosne i Hercegovine od agresije, a u povodu 16. maja dana tuzlanskih jedinica. Nizom aktivnosti prethodnih dana obilježava se dan tuzlanskih jedinica. Išlo se u obilazak porodica poginulih branitelja, organizovani su malonogometni turniri, izložbe fotografija itd. Naša je obaveza da govorimo istinu, da se sjećamo naših komandi i jedinica, ali ono što je vrlo važno, danas smo prenijeli te poruke mladim generacijama da kultura sjećanja mora se nastaviti, govoriti istinu o odbrani Tuzle i odbrani Bosne i Hercegovine. S druge strane, ovo je jedan temelj za budućnost Bosne i Hercegovine, da se sloboda mora čuvati, da se demokratija mora razvijati i na kraju krajeva ova dejtonska složena Bosna i Hercegovina mora usavršavati, pojednostavljivati. Mi smo već 4 dana, praktično danas smo ovdje, 4 dana već provodimo razne programe, manifestacije, od turnira, od okruglih stolova, od posjeta mezarima, značajni ličnosti isto posjetili, porodice šehida. I evo danas imamo završnu manifestaciju ovdje gdje imamo jedan veliki događaj, to je otkrivanje spomen obilježja koje je već 2 godine smo nastojali, ali bilo je malo određenih problema, međutim, evo, mi smo to sve prevazišli. Srećan sam i ponosan, pomalo i tužan, srećan i ponosan što smo ostvarili sve strateške ciljeve u periodu 92-95. Počevši od toga da smo sačuvali opstojnost države Bosne i Hercegovine, da smo obnovili državu Bosnu i Hercegovinu, da smo stvorili oružane snage, da smo stvorili uslove da se nikad više ne ponovi 92. godina. Dokaz postojanja spomenika na jednom mjestu, kao što ste rekli, za 22.000 boraca, jeste i naše groblje, mezarje djeci koja su poginula 25. maja i gdje mi toliki broj Tuzlanki i Tuzlaka i drugih građanki i građana cijele Bosne i Hercegovine dolazi da oda poštovanje toj našoj mladosti. Isto tako, izgradnja ovog spomenika će nas sve ponovo vezati u velikom broju da svake godine 16. maja obilježavamo dan jedinica koje su branile Tuzlu i Bosnu i Hercegovinu. Tuzla pridaje veoma veliki značaj spomeničkoj kulturi sjećanja, a Slana Banja je mjesto gdje se objedinjuje borba protiv fašizma.